Kao i prethodnih 18, i ove godine Liga budućih šampiona. Takmičenje škola fudbala. Organizator SOS kanal. Restoran kod Papka, tradicionalna srpska kuhinja, kuvana jela, specijaliteti sa roštilja i pečenja u pravom saču. Obilne porcije, a niske cene. Subotom i nedeljom porodični ručak ili večera uz popust od 20%. Izdvajamo iz ponude dnevni meni, čorba, glavno jelo, salata, hleb i dezert. Već od 290 dinara. To može samo restoran kod Papka. Organizujemo sve vrste svečanosti po veoma povoljnim uslovima i još nešto. Vršimo kućnu dostavu hrane i pića. Restoran se nalazi odmah pored čuvene mesare Papak u Zaplanskoj 43. Izvolite, dođite, nećete se pokajati. Pratite pregled drugog kola Lige budućih šampiona. Počinjemo od najstarijih, dakle 2003. godište. Sastali su se Wizard i Rosenborg. Ekipa Rosenborga je slavila rezultatom 1-0 na ovoj utakmici, a jedini strelac bio je Kovačević. Polako, ali sigurno zahuktava se Liga budućih šampiona. Ovo drugo kolo donelo nam je utakmicu između BSK Borč i Rada. Ekipa Rada je bila bolja rezultatom 3-0. Videli smo dva gola Lazarevića i jedan pogodak Šarića. Utakmici ekipa koja nose crveno-bele dresove, mnogo poznatija Crvena zvezda, je bila bolja od Zmajeva rezultatom 8-0. Čak 5 pogotka postigao je Antić, 2 gola postigao je Đurđević, a jedan je postigao Velikio. Utakmica između OFK Crvenki i OFK Vrčina za igrače 2003. godišta je odložena u ovom drugom kolu. Prva utakmica u takmičenju za igrače 2004. koje pratimo u pregledu Lige budućih šampiona je Rad Zmajevi, rezultat 3-3. Za građevinare strelci su bili Radovanović, Bošković i Savić. Sa druge strane, za crveno-bele, za Zmajeve, golove su postigli Babić, Ćuskić i Kosanović. Oh!
Utakmica drugog kola 2004. godišta donela nam je utakmicu dribling Rosenburga. Ekipa Rosenburga je bila bolja rezultatom 3-1. Nikolić je postigao dva gola za tu ekipu i Sančanin, strelac trećeg pogotka za ekipu Rosenburga, sa druge strane za dribling jedini strelac delo je Andrije Nenadovića. Posle pozdrava uvodnog koji igrači Crvene zvezde praktikuju pre svake utakmice, crveno-beli su slavili protiv Borče rezultatom 3-0 u ovom drugom kolu za igrače 2004. godišta. Strelci su bili Leković i Lazetić koji je postigao dva gola. U poslednjoj utakmici za igrače 2004. godišta, dakle ovom utakmicom završavamo ovo drugo kolo za igrače rođene 2004. godište, Vitez 2013, Wizard, rezultat 6-1. Za Vitezove strelci su bili Momčilović, Slavković i Pavlovski. Sva tri igrača su postigla po dva gola. Jedini strelac za Wizard delo je Mutavdžića. Već smo kod igrača 2005. godišta, oni su najmlađi u ovoj ligi budućih šampiona. Utakmica drugog kola donela je meč između Liona i Vitez. Lion je bio bolji rezultatom 3-2. Strelci za tu ekipu koja je nastupala u crvenim dresovima nastupali su Janković, tačnije golove su postigli Janković, Mitrović i Cvjetić. Sa druge strane za ekipu Viteza Ašćerić je strelac oba pogotka. Yeah, it's not great.
5 i 10 sredom. Još smo kod igrača 2005. godišta, Rad i Zmajevi su se sastali, stara ekipa u Ligi budućih šampiona, ne mislim po godinama, nego po stažu, ekipa u crveno-belim dresovima, Zmajevi su bili bolji rezultatom 1-0. Strelac, pogotka jedinog na ovoj utakmici, delo je Petrovića. Pretposlednja utakmica u pregledu Lige budućih šampiona je utakmica između Olimpa i Rozenburga. Olimp je bio bolji rezultatom 4-3. Strelci za tu ekipu bili su Nedović, Kostić po jednom i Jenić dva puta. Sa druge strane za ekipu Rozenburga pogađali su Urban, Pešić i Jakovljević. Reklo bi se prijateljski meč kada se vidi ko je odigrao K1 protiv K2, međutim po rezultatu se ne može tako reći. Najraspoloženiji za golove bili su Zemunci. 7-5 je slavila prva ekipa K-a, tako da kažem, a strelci su bili Tasić 4 puta, Milenković 2 puta i Milićević 1. Sa druge strane za K2, mrežu Keja 1 pogađali su po dva puta Popović i Trač, dok je Đurđević postigao jedan gol. Dakle, ovo je bila utakmica sa najviše pogodaka u drugom kolu Lige budućih šampiona. Da napomenem i to da je utakmica između OFK Crvenki i OFK Vrčina i za igrače 2005. godišta odložena. Do trećeg kola, do sledeće srede, ostajte dobro.
Restoran Kod Papka, tradicionalna srpska kuhinja, kuvana jela, specijaliteti sa roštilja i pečenja u pravom saču. Obilne porcije, a niske cene. Subotom i nedeljom porodični ručak ili večera uz popust od 20%. Izdvajamo iz ponude dnevni meni, čorba, glavno jelo, salata, hleb i dezert. Već od 290 dinara. To može samo restoran Kod Papka. Organizujemo sve vrste svečanosti po veoma povoljnim uslovima i još nešto. Vršimo kućnu dostavu hrane i pića. Restoran se nalazi odmah pored čuvene mesare Papak u Zaplanskoj 43. Izvolite, dođite, nećete se pokajati. Kao i prethodnih 18 i ove godine Liga budućih šampiona. Takmičenje škola fudbala. Organizator SOS Kanal.